Završeni godišnji koncert muzičke škole Stevan Mokranjac okupio je brojne obožavaoce klasične muzike. Roditelji, bake, tetke, komšije mogli su uživati u nezaboravnoj novogodišnjoj atmosferi koju su priredili naši mali sugrađani. Svake godine se tradicionalno organizuje koncert na kome se predstavljaju solisti i hor muzičke škole. Kod dece se na ovaj način razvija ljubav za muziku, druženje i timski rad. Večer je ulepšao i dolazak Deda Mraza. Želim vam puno zdravlja, radost, sreću i donosim poklona punu vreću. Srećna nova godina svima!